Eselam alejkum i dobar dan, drage porodice šehida i poginulih boraca, saborci, uvažene delegacije i sugrađani. Na samom početku pozivamo vas da se sjetimo naših voljenih šehida i poginulih boraca, učinjem fatihe ili minutom šutnje. Edaen lillahi el-fatiha.
Dobrodošli na 26. godišnjicu 4. viteške motorizovane brigade Iliđa. Godišnjicu započinjemo pričom ove predivne stijeni. Ona nam svjedoči o jačini jedne brigade od nekoliko hiljada vojnika koji su bili kao jedno. Svjedoči nam o njihovoj snazi, o jačini njihovog srca i čistoći njihovog duha. Za oni koji su bili dio ove brigade, njihova ljubav je duboko uklesana i jača je od mnogih stijena. Narod ove općine je opstao i ostao na ovom području zahvaljujući ovim vitezovima. Upravo zbog toga od naroda vitezovima je isklesana stijena u znak zahvalnosti njima. Zato pozivam da otkriju ovo spomen obilježje. Oni koji su bili ispred tih vitezova hrabro koračali u periodu od 92. do 95. godine. Pozivam dva imena koja mnogo znače našem narodu. Ratni komandant 4. viteške motorizovane brigade Fikret Prevljak. Emir Redović, zamjenik ratnog komandanta. A njima će se pridružiti i načelnik općine Iliđa, profesor dr. Senaid Memić, da nam pokažu jedinstvo naroda i vojske, spoj prošlosti i sadašnjosti, kao i spoj boli i sreći. A sada pozivamo delegacije da pristupi polaganju cvijeća na centralnom spomenu obilježju. Delegacija, koordinacija boračkih udruženja općine Iliđa. Udruženje 4. viteške motorizovane brigade. Koordinacija boračkih udruženja Federacije Bosne i Hercegovine. Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo, ministar Muharrem Fišo. Diverzantski odred Fitro. Skup zvijezda, hej, u te spihu treptavi, šehidi, hej, ptice bijele, gdje ste vi? Šehidi, hej,
Udruženjem boraca Crni Labudovi. Abnor Iliđa. Delegacija u Abnor Iliđa. Odrit Iliđača, Vrelo Bosni Iliđa. Želimo još jednom da se sjetimo u Fatihom i minutom čutnih svih naših šehida, poginulih boraca, žrtava rata. Edaj Hel Fatihom. Zahvaljujemo se delegacijama, a vas, poštovan, pozivamo da putujete danas i sutra sa nama kroz našu priču. Pozivamo vas da posjetite izložbu stradalih civila i civilnih objekata općine Iliđa u periodu od 1992. do 1995. godine i da nam se pridružite na svečanoj sjednici u 10 sati. Pozivamo generala Fikreta Prljaka da preuzme ratnu zastavu od počasne jedinice. Svijetlo za jednu državu, upravo general drži u svojim rukama sa našom mladom budućnošću. Hvala vam, vidimo se na svečanoj sjednici u 10 sati u općini.